Mene zanima, jesu li Galileve ideje u to njegovo doba smatrane pseudoznanošću? S obzirom da je ono bilo ono suđeno, ono, tako. Evo, koliko ja znam, mislim da ne, nije smatrano pseudoznanošću, bilo je samo smatrano nepodobnom informacijom. Ona se kosila sa onim što se ona naučavala u Bibliji, koja je po Bibliji, jel? Koja je bila dominantni pogled na svijet. I to je jedan citat iz Biblije konkretno koji kaže da u jednom napadu na grad je Bog zaustavio sunce da bi vojska mogla pobiti cijeli grad. Ne? Koliko dugo je zaustavio? 12 sati, ako se ne... Ne znam, 12 sati. No, međutim, šta je, mala verbalna igra je bila, znači nije zaustavio zemlju, nego je zaustavio sunce. Iz toga se moglo iščitati da se sunce vrti oko zemlje. I to je onda ustrajalo i sad te sve ideje od Kopernika, koji je puno više nastradao nego Galileo, je došlo do toga da, ali ljudi često znaju onda reći, uzeti argument i reći, ha, nije li Galileo imao revolucionalnu ideju, onda su ga mainstream ga htio potisnuti. Upravo o tome govorimo. Znanost neće reći to je glupost. Baš kad smo danas raspravili primjerice iz biologije je bio. Znači, bila je dominantna teorija socijalne selekcije, društvene selekcije, da će se jedinka žrtvovati za grupu. I to je i hrpa radova, ljudi su izgradili svoju karijeru na tome. Kad su se pojavili drugi dokazi, kad se matematički izračunalo da nema šanse da se stvori genetska transmisija tih osobina, i ako je utjecaj ikakav, da je vrlo mali, nakon prezentacije na koju su došli glavni biološki teoretičari u to vrijeme, čovjek koji je izgradio karijeru na tome se usto, bio jedan emotivni trenutak, on je stisnuo ruku i rekao hvala, ja sam očito bio u krivu. I od onda pa nadalje se, znači taj cijeli proces socijalne selekcije stavio na jedno sporedno mjesto i krenulo se napredovat dalje. Ja bih htio samo primijetiti što se tiče vašeg pitanja Galileja, da tadašnji papa koji mu je bio sklon je tražio od njega da da dokaz. I Galileo Galilei je dao krivi dokaz za vrtnu zemlju. On je rekao plima i osjeka da su dokaz za vrtnu zemlju. Ali je drugi dokaz bio mijene Venere. Da, to je drugi. On je bio u redu. Znam, to da, ali on je dao krivi dokaz da ne bi ostavio. Bilo je pitanje da se zemlja vrti. I njegov dokaz je bio za vrtnu zemlje, radi vrtnje nastaje plima i osjeka. To je bio Galileo objašnjenje vrtne zemlje. Da. Mogu ja još dodat. Ovo pitanje novih stvari u znanosti, dakle u ono vrijeme Galileo nešto revolucionarno novo predlagao što do tad nije bilo. Dakle, uvijek kad se govori o pseudoznanosti, barem je moje iskustvo tako, neko ima taj tip pitanja što s onim rubom znanosti, kako znanstvenici znaju da nešto što je sad na rubu znanosti i što će se pokazati da je krivo, možda i neće, da to unaprijed ne proglase pseudoznanošću. Kad bi to tako funkcionira, onda bi se sad napredak znanosti zaustavio, sve što bi bilo revolucionarno novo, sve bi rekli stop, to je pseudoznanost i gotovo, nemamo napretka. Ne, mi tu govorimo o nekim uglavnom jako dobro poznatim stvarima poput astrologije ili homeopatije, gdje je pokazano tisuće puta da to ne radi i sad ako hoće vjerovati dalje u to, nek vjeruje i to sad znamo da je pseudoznanost. Imate rubne stvari i danas za koje možda jesu, možda nisu. Dakle, te rubne stvari su vrlo osjetljive i morate biti jako dobar u tom području da biste ono, imali viziju i procijenili jel se to ono, ima smisla, nema smisla i to će se na kraju krajeva s vremenom pokazati. Dakle, za te rubne stvari ne bi nikom savjetovao, osim ako je vrhunski stručnjak u tom području, da to ide ocjenjivati, jel to znanost ili pseudoznanost, dok je još vruće. Ali postoje stvari koje smo ono, tisuće puta provjerili i neupitne su. Ne? Što se rubno područja tiče ruba znanosti, ne? To je tipična ona Mišakova emisija koja je započela dobro i gdje su na početku gostovali znanstvenici i
naši neki kolege teoretičari Sruđera, sjećam se, i bile su dobro, ali vodi čovjek koji je daleko od toga da bi znao razlikovati dobru znanost od pseudoznanosti, oni nakon nekog vremena skrenu u totalno lude vode, i to danas sa znanošću nema veze, zato su se znanstvenici bunili. Dakle, nikom ne bi savjetovao da dira ona rubne stvari znanosti jako nove i sa sigurnošću ide proglašava da je to pseudoznanost, jer to tek treba raditi na tome, ali mi govorimo sad uglavnom o onim starim stvarima koje ono... Ako smijem sad dodati nešto u vezi ovoga sa Galilejem i mislim, Newton je bio poslije Galileja i Newton je možda, mislim, po mnogima najbolji znanstvenik ikad. A pola svog vremena se bavio alkemijom. I mi danas da imamo nekog čovjeka koji se bavi pola vremena alkemijom, smatrali bi ga, ne znam... I astrologijom. Da, mislim, to je standardna stvar bila. Dobro, sad za astrologiju uvijek mi nekak imamo neko opravdanje, to je bilo onda fundraising, ne? Tako da to uvijek nekak smatramo da je to u redu, međutim, i ne možemo promatrati znanstvenike koji danas mi zovemo Galileja ili Newtona ili te ljude znanstvenicima, ali oni nisu bili znanstvenici kao, nisu imali to što mi danas imamo. Mi danas ipak imamo puno, puno više radova, puno, puno više znanja je svedeno u nekakve razumne okvire. Mi možemo puno lakše prepoznavati šta vrijedi, šta ne vrijedi iz ovo što Dario je rekao. Dakle, postoji ta crta i sad doista ta crta je debela crta, siva crta, to je siva zona i u njoj ima puno, puno stvari koje su interesantne, intrigantne i međutim, mi imamo i dvije strane oko, i neki moji kažu, bijelu i crnu stranu oko tih, između kojih je ta siva crta. I mi stvarno znamo da mnoge od ovih stvari, kao što Dario rekao, homeopatija, i kad on kaže da ima tisuće i tisuće, to nije tisuće i tisuće, vi ponovite isti pokus tisuću puta, ne, pa dobijete isti rezultat. To je zbilja, napravite jedan pokus i onda vidite da to ne ide, i onda ljudi sjednu i razmišljaju kako bi mogli napraviti drugačiji pokus koji bi ispitao neku drugu mogućnost. To, mi ne ponavljamo pokuse kad ne uspije jedan, pa onda sad ponavljamo 100 puta 1, te isti kažu 100 pokusa je bilo i ne radi, ne, to je glupo. Ono što ljudi rade, to su stvarno pametni ljudi koji razmišljaju i žele da iz toga izađe nešto pozitivno, nešto kvalitetno, neko novo znanje, i oni na sve mile i nemile načine se trude pronaći pravi pokus koji bi mogao dokazati da to radi. I za homeopatiju jednostavno nismo uspjeli naći. Placebo. Samo recimo, ali da se to nadovezati pod homeopatiju, činjenica je da se iz astrologije razvila astronomija i činjenica je isto da se iz alkemije razvila kemija. Pa zar ne možemo dozvoliti da će se iz homeopatije razviti nešto drugo, mada smo mi sada trenutno u jednom trenutku gdje to ne možemo pojmiti. Ko što ni alkemičari, pa na kraju krajeva ni Newton nije mogao pojmiti što će se dešavati sa time svime čime se on bavi. Postoji jedna stvar, pazi, Newton je proučavao gibanje tijela, Newton je proučavao, znači, na Zemlji i u svemiru. I on je imao neki fenomen. I onda je on rekao, mene zanima ovaj fenomen, zašto mjesec, ne znam šta je, ali on ne pada na Zemlju, jabuka pada, zašto se to događa? Sa homeopatijom ti nemaš fenomen. Nema ništa. Razumiješ? U tome, i to je ono, postoje neke te rubne stvari koje što je Dario spominjao, mislim, to stvarno interesantne stvari. Mislim, danas smo mi pričali o tome zapravo da bi trebalo napraviti jedan kvalitetan rad o astrologiji. Mi očekujemo da će se u tom kvalitetnom radu pokazati da to ne vrijedi. Što ste pokazali do sada? Mislim, do sad svaki put se pokazalo kad su radili, ne može, ali kao fali nam jedan veliki rad koji je sveobuhvatan, na koji bi se ljudi mogli referirati i za svaku takvu stvar. Međutim, postoje neke sitne stvari gdje još uvijek je moguće da bi nešto moglo biti. Ali stvar je u tome da mi prvo moramo vidjeti fenomen. I onda možemo razmišljati ovo što ti kažeš, da li bila je alkemija, razumiješ? Mislim, ljudi su vidjeli da kad pomiješaš neke dvije stvari, da dobiješ nešto što nije ni jedna od te dvije stvari. Iako nisu imali pojma o kemiji, o atomima, ni ništa tako. Kužiš, to je bio neki fenomen, bilo je interesantno to proučavati. Homeopatiju stvarno ne... Mislim, nema šta. E.
Zvoli. Komentirao bi ovo iz astrologije, se razvila astronomija, iz alkemije, kemija. Ja se s tim ne slažem baš, nije, mislim da su astronomija i astrologija prilike neovisno krenule skupa, nije isto tako za... Možda je alkemija ili astrologija bila prije od začetaka znanosti, ali temeljna ideja je bila prilično drukčija. Kod alkemije je cilj, osnovna ideja bila iz kamena napraviti zlato, dakle, ili iz željeza zlato, ne znam, radi materijalne koristi. A kod kemije je ideja bila spoznat prirodu stvari. Isto tako kod astrologije je ideja bila, idemo gledat nebeske objekte i pomoću njih predvidjeti sudbine, osobne sudbine ljudi. A ideja astronomije, idemo gledat nebo i razumjeti zašto se stvari događaju na taj način kako se događaju. Ili u kemiji zašto se, ne znam, voda smrzne kad se temperatura spusti, u čem je to tajna toga, idemo to razumjeti. To je osnovna ona ideja koja je bitno drukčija kod u ta dva slučaja, ne? Smijem samo kratko dodati. Mislim da sad govorio zašto je zapravo pseudoznanost interesantnija ljudima nego znanost. Pseudoznanost se bavi njima, ono što je njima bitno. Dakle, da li ćemo pretvoriti nekako bezvezno ovo u zlato ili šta će meni sutra se dogoditi, da li možemo ići u rat, da li će moje, ako sam ja kralj, hoće li moje kraljstvo trajati. To su stvari koje su nam bitne. Šta, je li mjesec od sira ili nije, koji briga? I tu kod celo znanosti moramo vidjeti da je krojena je prema ljudima, znači nije krojena prema prirodi. Znanosti i stvari koje mi sad otkrivamo su često neugodne, često nisu ono što bi prvo pomislili da je, često su nevjerovatno kompleksne i često ih nije uopće briga o našim sentimentima. Pseudoznanost je nekako uvijek počinje s nekim hipotezama koje su nama, mogli bi reći, kažu, čustveno privlačne. Da se oko nas svijet vrti, nama se mogu predvidjeti stvari. Bez truda možemo se izliječiti. Sad kad kažem vam, doktor, imate problema sa srcem, trebali bi prestati jest masno i trčati ili nešto slično. A s druge strane, kad dođemo kod pseudoznanstvenika, nije bitno, će reći aha, da uzmi ovo sad jednom ili ja ću položiti ruke na tebi i sve će biti ok. Nula truda, nula ulaganja, ništa, ali baš odgovara nam, fino nam. I mislim, i onda opet možemo gledati evolucijski glavno znanost je čudno, to je novi izum, mi nismo navikli na takav način, mi vrednujemo subjektivni doživljaj puno više nad objektivnim. Većina ljudi, mislim, razlikujemo se, neki smo više intuitivni tipovi, neki smo više kritički nastrojeni. Ali većini ljudi će ono subjektivni doživljaj, subjektivno svjedočanstvo nekog znači puno više nego dokaz. I opet, eksperimentalno testirano. Kupujemo auto i pitamo ljude, recimo, u eksperimentu, koji auto ćete kupiti. I sad jedan argument je, susjed ima taj auto i pokvarimo se, drugi kaže 30% ljudi je imalo pozitivna iskustva s tim autom, 25% je oduševljeno, la la la. I onda gledaš kasnije što se ljudi odluče koji auto bi kupili i usprkos velikoj statističkoj valjanosti i težini ovih statističkih dokaza, oni će ići tamo zato kad sused pokvarimo se auto, zapalimo se na auto puto jedan. To totalno nebitno, ono je jedan od milijardu, ali to nam je bitno. Ima dobar ovaj primjer, ima ono kako razlikovati sve do znanosti, kaže recimo, na primjeru da je, ne znam, Ivo stavio puding na glavu i prestala ga boli glavobolja. I sad to neko čuje da na susjed Ivo je to napravio, pa daj ti stavi puding na glavu, u pseudoznanosti je to dokaz. Subjektivni doživljaj je dokaz. Znanstveniku to znači da Ivo kad je stavio puding na glavu, da je izjavio da ga je prestala boli glava. I tu prestaje šta to znači. Ne generaliziramo da puding ima čudesno djelovanje na glavobolju. Ali u pseudoznanosti je to vrh, to je dobro.
dao onda znanstvenim, ako daš jako puno pudinga i jako puno ljudi, tako on će iz toga zaključiti da puding stvarno dobro djeluje na glavu. Tako je, pa će. Imam pitanje.